Tradicionalno na bogojavljenje širom Srema organizovana su plivanja za časni krst, a po 11. put plivanje je održano u Rumi na Borkovačkom jezeru. Nakon što je mlada Rumljanka Nađa Borović intonirala himnu, sveštenstvo Srpske pravoslavne crkve vršilo je obred osveštavanja vode uz davanje blagoslova svim učesnicima, a bilo ih je kao nikada do sada, 76. Plivalo se 33 metra, a prvi je do časnog krsta doplivao 21-godišnji Milisav Živanović iz Vrdnika. Pa danas mi je jedan od najlepših dana, jer od uvijek mi je bila želja da doplivam do časnog krsta. Ranijih godina mi je sve bio na dohvat ruke, ali eto, nije bila prilika da ga uzem. Ove godine sam uspeo i eto, s verom jakom u Boga. Nagradu je pobedniku uručila predsjednica opštine Ruma Aleksandra Ćirić, koja je tom prilikom istakla da je opština Ruma pokrovitelj manifestacije, čime pokazuje da poštuje tradiciju i običaje naroda. Ovo je zaista jedna lepa manifestacija, već 11. godinu za redom naša pravoslavna crkvena opština ovo organizuje pod pokroviteljstvom opštine Ruma. Ovo je jedan redak primjer da opština Ruma zaista učestvuje zajedno s svim svojim ustanovama, sportskim centrom, zatim Savezom sportova, Crvenim krstom, zajedno u sadejstvu sa našom crkvom. Ovo je rekordan broj učesnika, ove godine čuli smo 76 učesnika. Ovo je lep način da pokažemo kako mi, kao odgovorna lokalna samouprava, poštujemo naše običaje i tradiciju, koliko negujemo našu bogatu kulturnu baštinu i koliko čuvamo u sebi veru i na koji dostojan način mi pokazujemo našu veru i našu pobožnost. Učesnici su bili mahom Rumljani, ali i iz okolnih opština, svih uzrasta, dok je najmlađa učesnica imala tek 4 godine. Organizatori bogojavljenskog plivanja u Rumi bili su Sportski savez opštine Ruma i Srpska pravoslavna crkvena opština Ruma uz podršku turističke organizacije opština Ruma.